Galenika fitofarmacija preporučuje. Jabuka se trenutno nalazi u fenofazi intenzivnog porasta ploda. Nepovoljni vremenski uslovi koji se očekuju u narednom periodu stvorit će povoljne uslove za razvoj prouzrokovača biljnih bolesti. Kada je reč o prouzrokovaču pegavosti lista i krastavosti ploda jabuke, preporuka našim poljoprivrednim proizvođačima je da u narednom periodu nastave sa intenzivnom zaštitom. Ukoliko se obavlja preventivna primjena, preporučujemo da se primjeni preparat Galileo. Preparat koji se veoma dobro vezuje za voštani sloj ploda i lista i teže se spira kišom. Ukoliko naši poljoprivredni proizvođači zakasne sa preventivnom primjenom, preporučujemo da u kombinaciji sa fungicidom Galileo se primjeni i preparat Sekvenca, to je sistemični fungicid koji ima postinfekcijni interval od 72 sata. Primjenom kombinacije kontaktnih i sistemičnih fungicida, zaštita od prouzrokovača pegavosti lista i krastavosti ploda jabuke u narednom periodu će biti veoma efikasna. Kada je reč o prouzrokovaču pepelnice, preporuka našim voćarima je da se nastavi sa intenzivnom zaštitom. U zavisnosti od stanja zasada, Galenika fitofarmacija preporučuje primjenu specifičnih fungicida Lunar ili Foton. Ukoliko je u zasadu ustanovljena pojava belih mladara i sekundarnih infekcija, preporučujemo primjenu preparata Foton. U slučaju da je u zasadima jabuke primećena smanjena pojava sekundarnih infekcija, našim voćarima preporučujemo preventivnu primjenu preparata Lunar. Kada je reč o štetnim insektima, mislimo u prvom redu na jabukinog smotavca, veoma je bitno da se rigorozno suzbije prva generacija kako bi kasnije suzbijanje ovog štetnog insekta bilo manje komplikovano. U ovom periodu preporučujemo primjenu insekticida Triton. Triton je insekticid na bazi imamektin benzoata, preparat koji veoma dobro suzbija larve koje se nalaze na početku piljenja. U kombinaciji sa Tritonom preporučujemo da se doda i preparat Tonus, koji je izvanredan partner u suzbijanju kako jabukinog smotavca, a tako i biljnih vaši koji se mogu naći u zasadima jabuke, kao što su zelena jabukina vaš, vaš crvenih gala i brašnasta listna vaš. U narednom periodu, pored pravovremene zaštite, veoma je bitno da se sprovodi i intenzivna ishrana zasada. Aktiveg je odličan nutritivni kompleks koji u svom sastavu sadrži azot, fosfor, kalijum, magnezijum, mikroelemente i aminokiseline koje su biljnog porekla. Aminokiseline omogućavaju bolje usvajanje makro i mikroelemenata kao i bolje delovanje pesticida. Pa za uspješnu proizvodnju potrebna nam je i saradnja struke, a glavnu saradnju dobijamo od stručnog tima Galenike fitofarmacije, koji nas obilaze redovno, savjetuju nas i naravno koristimo preparate Galenike već 15 godina i zadovoljni smo